بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. صدق الله العظيم. ولذكر الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Poštovani muftija Zemljički, uvažene kolege imami, prije svega dozvolite mi da uz zahvalnost dragom Bogu, našem gospodaru, Bogu jednom i jedinom, i uz salavat i selam na Allahova miljenika i pejgambera Muhammeda alejhi salatu vesselam, izrazim svoje zadovoljstvo što sam evo večeras u prilici da prisustvujem ovoj centralnoj svečanosti u povodu najodabranije noći u godini Lejletul Kadr. Posebne selame i dobrodošlicu upućujemo muftiji Zemljičkom, hafizu, doktoru Mevludin efendi Dizdareviću, svojim kolegama i imamima koji će evo večeras izvesti ovaj program u ovom prelijepom ambijentu Ensar džamije. Kao što i sami znate, Ramazan nam se evo približava svome kraju. Tek što smo se navikli na ramazanski post, na disciplinu tijela i duha, na ovu lijepu ramazansku atmosferu, Ramazan evo ide svome kraju. I za sve one koji su u ovom u barem mjesec Ramazan i Šarifu bili u taatu, u pokornosti dragome Bogu, molimo ga da ih sve nagradi iz svoje neizmjerne riznice. A za one koji su se oglušili u ove Allahove emrove, njegove zapovjedi, koji i dalje, rekao bi, prkose dragome Bogu, molimo ga da im i daje tučini, da ih uputi i da nam se, ako Bog da, što prije pridruže na
naše redove. Ramazan je mjesec u kojem je i najodabranija noć, noć Kadra, kao najznačajnija u povijesti Islama, u kojoj je počela objava Kur'ana i Kerima i noć u kojoj se doba prima, koja je Kabu. O vrijednostima Mubarek noći Kadra, o porukama Lejletul Kadra, večeras će nam nešto više govoriti muftija Zenički Hafiz Mevludin Efendija Dizdarević, nakon evo ovog programa kojeg će izvjesni imami Međusa Islamske zajednice i Zenica pozivani da nastave sa večerašnjim programom. Salamu alaikum. على رسول الله الصلوات قد الله koji traži pomoći neka Zatrenu bav, o buzeme, tebe treba samo tebe. Zatrenu bav, o buzeme, tebe treba samo tebe.
srce, nikoga su. No, no, no.
Namah Gripu, Namah Shriku,
Majde, sine, para sogro.
Ostavi
Salvato na punir.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر أستغفر الله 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 تبت إلى الله نهيت قلبي عما سوى الله أستغفر الله تبت إلى الله نهيت قلبي عما سوى الله أستغفر الله تبت إلى الله نهيت قلبي عما سوى الله فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا الله لا إله إلا الله.
Učinjava mi zaista iskreno zadovoljstvo što mogu biti sa vama večeras i obratiti se vama sa nekoliko poruka i nekoliko pouka koje nam sa sobom donosi Mubarek Noć Kadr. U ljudskoj povijesti bilo je puno godina, desetine hiljada i stotine hiljada godina koliko ljudsko čovječanstvo pamti. Bilo je puno dana, puno noći, puno različitih događaja sa većim ili manjim značenjem. Međutim, ljudi najveći dio tih događaja zaboravili. Najveći dio dana koji nam se dese u životu mi potpuno izgubimo iz memorije. Ali imaju neki događaj, imaju neki dan, imaju neki trenuci i u našim životima i u ljudskoj povijesti, koji su toliko važni, koji su epohalno važni da obavezuju na sjećanje, da obavezuju na pamćenje. Jedan od tih događaja koji je epohalno važan jeste svakako Noć Kadr ili početak objave Kur'ana Kerima. To je događaj koji će stubokom, koji će iz temelja promijeniti ljudsku povijest. Povijest prije Noći Kadr i povijest nakon Noći Kadr više neće biti ista. Istina je, Muhammed a.s. kada se dešavala Noć Kadr, kada je Muhammed a.s. nakon 600 godina odsustvovanja Božije riječi na zemlji, primio prvu objavu Muhammed, ali se to zna, je 610. godine u pećini Hira, u pećini Hira, brdo Hira, bio sam. Nikoga pored njega ne bio. Bio je sam, bio je Melek Džibril i bio je njegov gospodar koji mu slao objavu. Čovječanstvo je tada spavalo. Ljudi čitavog svijeta, niko nije bio svjestan da se u tom trenutku dešava tako golemi događaj. Ikra bismi rabbike ladzi halak. Uči u ime gospodara svoga koji stvara. Allah dželešanuhu tada šalje u toj vrkli noći poslaniku riječi, uči u ime gospodara svoga koji stvara i od tada ljudska povijest ide drugim tokom. Kada je Allah dželešanuhu objavio poslaniku Muhammedu a.s. te riječi, zar mislite da se, primjerice, bizantski car pomjerio, uzbudio? Zar mislite da se Perzijska imperija išta pomjerila, da su išta razumjeli, da se nešto kolosalno izabrdalo? Nisu. Oni su spavali i mislili su da ih se to ne tiče. Ali tiče ih se. 610. godine bila je prva objava. A već, pazite, 100 godina nakon toga muslimanska noga vojna vojska je stigla do Indije. Dakle, u muslimansku vladu ili pod muslimansku vladu pala je i noćna Persija, pala je i drevna Bizantija i sve ono što je, sve države, sve imperije koje su bile do Indije, pale su u vlast muslimana. Na zapadu također, 711. godine Tarik ibn Zijad osvaja Španiju i muslimanska vojska zauzima i to područje. I ne samo to. Muslimani nisu samo vojno pokorili to područje. Muslimani su kulturološki osvojili to područje na način da su usvojili egipatsku matematiku, da su naučili grčku medicinu i filozofiju, da su do kraja razumjeli indijsku astronomiju i svo to znanje drevnoga svijeta akumulirali, objedinili, integrisali, proširili i doradili. I tako znanje su predijelili čovječanstvo kao svoje ustavljanje. Sve to je plod, sve to je rezultat onog događaja koji je počeo 610. godine u Noći Kadr na brdu Hira, kada je Muhammed, ali smo se lako sam, sa Melekom Džibrilom i svojim gospodarom. Dakle, govorimo o događaju koji će promijeniti tog povijest. I upravo zbog toga, pazite, u suri koja je, ja sam malo prije učio, Allah dželešanuhu jedini događaj koji, dakle,
noć koju Allah Dželešanu određuje kao mubarek, jeste mubarek noć kada. Hamim, veliki dab mubin, inna enzelnahu fi lejletin mubarek. Mi smo ga počeli objavljivati u blagoslovenu noć. Šta znači ta riječ mubarek? Šta znači ta riječ beričet, kako mi to kažemo? Kaže narod, uberičetim se. Beričet u stvari podrazumijeva kada očekuješ, Muhammed Šarabi kaže, kada očekuješ malo, a dobiješ puno. To je beričet. Beričet je kada u nečem postoji Allahov dar, neki, kako ja volim kazati, x faktor u nečemu, koji tom događaju ili tome, tom Allahom daru, daje daleko veće značenje. Zanimljivo je da Allah Dželešanu još nekoliko stvari određuje mubarek u Kur'anu i Kerimu. Primjerice, mubarek je maslom. Mi šeđeretim, mubareketim, zejtunetim. Dakle, maslom je mubarek. Allah Dželešanu dalje kaže da je voda mubarek. Vezelna mene se maj, majem mubarek. Allah sa neba pušta blagoslovljenu mubarek vodu. Dakle, voda je mubarek. Isa, ali je sada kroz zdravlje, mubarek. Veđeneni mubareken, ejne ma kuntu. Kaže Isa, ali sam to zdravljeno u Kur'anu Kerimu. I učinio me je blagoslovljenim gdje god ja budem. Abdulkadir Kejlani na jednom mjestu kaže od njegovog bereketa, bereketa Isa, ali sam to zdravlje, i to što je suha datula dala ploda kada se njegova majka Marijema radijallahu anha, kada ga je poražila. Mubarek je i brdo sina na kojem je poslanik Musa a.s. primio svoj objav. Mubarek je i naš selam. Selam koji mi nazivamo drugima i koji na neki način povećavamo, usložnjavamo, uljepšavamo naše odnose. I mubarek je pogledajte u kakva kontekst je stavljen noć kadr, upravo zbog svog značaja, upravo zbog svoje vrijednosti. Zašto je noć kadr važno? Allah Dželešanu nas kaže na jednom mjestu da je mjesec Ramazan, mjesec kada su kapije nebesa širom otvorene. Mjesec kada su kapije nebesa širom otvorene. Braćo i sestre, mi smo u danima i noćima, kada se dešava najintenzivnija, najzgusnutija komunikacija između neba i zemlje. Kako komuniciramo sa nebesima? Kako u stvari nebo? Allah Dželešanu komunicira s nama. Allah Dželešanu s nama komunicira na dva načina. Putem riječi, putem objave, to je jedan tok, i drugi tok je objava stvaranjem prirode, stvaranjem ajeta koji nas okružuju u prirodi u kojoj jesmo. I vidite, na drugoj strani, kako mi komuniciramo sa Allahom Dželešanu? Komuniciramo dovoljno svojim namazom, učenjem Kur'ana, zikrom Allaha. Allah Dželešanu odmah iza ajeta u kojem određuje mjesec Ramazan kao mjesec objave šehr Ramadana, ali ne mude kao Kur'an, kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَيْنِكَ. A kada te robovi za mene pide, ja sam blizu. Pazite, odmah nakon što Allah Dželešanu ukazuje na to kako se on obraća nam, određuje i to kako ćemo se mi obratiti njemu. E, braćo, Allah Dželešanu se od Adama a.s. do Muhammeda a.s. 124.000 poslanika je poslao i objavio se 104 objave poslao i suhufe, i kelime, i risale, i velike kitabe. A posljednji put u ljudskoj povijesti da Allah Dželešanu se obraća čovjeku u formi riječi. U formi riječi jeste bilo upravo u noći kadr. Allah Dželešanu se nama stalno obraća stvaranjem zemlje i neba. Svako jutro kada nam Allah Dželešanu ukaže sunce na istoku, svaki behar koji ugledamo, svaki cvijet
ljepoti Allahovu Đelešanu. A posljednji put da nam Allah Đelešanu govori u formi riječi je bilo u noći Kadra. I zbog toga je taj događaj važan, jer je taj događaj u stvari jedna historijska, duhovna, kulturološka i svaka druga predica. I zbog toga, naravno, mi muslimani se trudimo da tražimo u noć noći Kadra, da je tražimo da dobimo Allah Đelešanu, jer ova noć je izraz najveći, kolosalni, milosti Allaha Đelešanu prema nama. Nije bez razloga što Allah Đelešanu upravo u ajetima u kojima govori o Ramazanu, u Kur'anu, kaže Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah želi da vam olakša, a ne da vam oteža. Meni je bilo zanimljivo. Dobro, kako govori se o olakšanju, a naređuje nam se post. Post je, braćo i sestre, spartanska disciplina. Kad nekima nemuslimanima objašnjavamo kako postimo, oni su do kraja začuđeni, smatraju to jako teško. I jest teško. Naravno, nije teško samo glada, živ, to je srdica. Koliko su drugi elementi posta tako važni, tako teški. A zašto nam Allah Đelešanu onda govori, Yuridullah, Allah želi da vam laša. Šta nam Allah laša? Allah Đelešanu želi da nam olakša ulazak u džennet. Allah Đelešanu zna kakvi smo. Allah Đelešanu je svjestan kako je stvorenje stvorio. Na to su ga meleki upozoravali. Meleki kada je Allah Đelešanu stvorio halifu, rekli su, pa zar ćeš na zemlji stvoriti onoga ko pesari krv, čini krv proliju. Ali baš zbog toga Allah Đelešanu određuje nama ovakve događaje. Zašto? Da bi nam olakšao. Šta da bi nam olakšao? Da bi nam olakšao ulazak u džennet. Da bi nam olakšao ulazak u džennet. Kaže se u kitabima da je poslanik Resulullah, dakle da su joj kada je došla do objava, da se ničem ashabi nisu više obradili. Nego kada je Allah Đelešanu ispustio suru Kadr, suru u kojoj se kazuje da je noć Kadr bolja od 1000 mjeseci. Ashabi su se toliko obradovali. Zašto? Jer su čuli predaju od poslanika da je u davnijim, današnjim narodima da su bila dvojica ljudi koji su 80 godina samo u pokornosti Allahu Đelešanu bili, ništa drugo nisu činili, ništa drugo nisu radili, samo su i barem Allahu činili. I to je učinilo ashabe ljubomorni. Kako mi, ljudi, krvi i veza, možemo dosegnuti njihove dereže? Ne možemo nikad. A onda Allah Đelešanu objavljuje tu kadru. Objavljuje je i govori ashabima, a govori nam. To su dereže koje možete i vi dostići. Jer noć kad je bolja od 1000 mjeseci, a te profesori kažu, to ne znači bolja od 1000 mjeseci, to je u stvari mjera za beskonačno. Toliko da ne možete izmjeriti. I zbog toga se u suri Duhan govori rahmeten mir rabbi i upozorava da je to milost gospodara svijeta. Ovo što mi večeras, braćo i sestre, mi se prisjećamo Allahove milosti. Jer nam Allah Đelešanu kroz ovu noć kad olakšava ulazak u džennet. On zna da smo mi volimo dunjalu, volimo iskušenja, da smo i slabi. Kad čitate kuranski ajet o čovjeku, nisu ni malo, da tako kažem, pohvalni u definiranju čovjeka. Innel insane lezalumun kefa, na jednom mjestu kaže. Zaista je čovjek nepravednik, ne znam to. Ali baš zbog toga što je takav, a što nas Allah Đelešanu voli, on je odredio i među ostalo noć kadra kao priliku da svoje duše očistimo, da svoja srca pročistimo i da nam kroz to i na taj način olakša ulazak u džennet. Braćo i sestre, vi predstavno imate ove bijele amedije. I ove bijele amedije nisu ništa drugo nego simbol učenosti. Simbol učenosti. Jer to je istina koju nas poučava noć kadra. Istina znanja. Istina čistoće znanja. Istina čistote znanja. Kao što se na ovim bijelim amedijama svaka najmanja mrlja vidi, tako i čestito znanje je važno, bitno i na njemu se sve prepoznaje i svaka slabost detektuje. Zbog toga naši imani, naše amedije kao simbol i čestitosti i znanja.
znanja, učenosti i čistoti. Ali naši imami nose crna džubeta. I to je simbol tajnovitosti, mrkline noći. Noći koja je potentna, noći koja, kao što je noć kad, porodila toliko hajra za čovječanstvo, tako i ta tajnovitost imamskih džubeta u stvari nosi sa sobom tu misteriju znanja, učenosti i pobožnosti. Zbog toga molim Allah dželešanu da nam ova noć bude noć prepuna, da nam Ramazan koji je iza nas, evo već privodimo kraju, bude primjer kod Allaha dželešanu i da budemo od onih sretni, jer oni su sretni ljudi koji Ramazan iskoristi u punom kapacitetu, u punom značenju i koji ako Bog da inshallah dočekaju Bajram čisti od grijeha kao što smo mi rođeni. Na kulu kao hada, bez takvira Allah, hina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما da praštaš i da voliš pravo.
Selamun aleyküm.